Premijer kantona Sarajevo Elmedin Konaković potvrdio je za Al Jazeeru da opća bolnica Abdulah Nakaš u Sarajevu neće biti zatvorena bez odluke njezinih osnivača i detaljna analiza opravdanosti takvog postupka. Zbog neformalnih najava da će jedna od dvije bolnice u gradu Sarajevu biti zatvorena, građani prosvjeduju već nekoliko dana. O problemima i rasipništvu javnog novca u zdravstvu kantona Sarajevo u večerašnjem kontekstu koje je na programu u 21:30. Izgledi su nikakvi da se bilo šta desi prije nego što svi ekonomski parametri ili medicinski parametri ne pokažu određenu opravdanost takvog postupka ili nekog drugog postupka. Moram reći svoje lično mišljenje je da naravno ovdje opšta bolnica jeste žrtva stanja u kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu. Neuralgična tačka i problem je neriješen status Univerzitetskog kliničkog centra. Dug od 110 miliona konvertibilnih maraka, činjenica je da ga isključivo finansira kanton Sarajevo. Neformalnim kanalima smo, nažalost, počeli. Vi znate, premijeru, da je kružila čak odluka o parlamenta i skupštine u formi prijedloga o spajanju ovih bolnica. Nije zasjeo da razgovara o tim o tim razlozima, odnosno stručnim aspektima.